Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić, gostujući u emisiji Pravi ugao Radio Televizije Vojvodine, ekskluzivno ispričao je da je bivši komandant Vojske Republike Srpske, general Ratko Mladić, kada je uhapšen tražio da razgovara sa njim o njegovim pravima i šta može da očekuje od Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom. Ljajić je otkrio i da mu je Mladić saopćio da su njegovi ljudi iz Republike Srpske htjeli da ga ubiju, ali da je on to spriječio. Našli na naslovnoj strani nekih medija u Novom Pazaru koji kažu da je to neverovatno jer ste vi bili protiv rezolucije. Ali je besmisleno to. Zato što ja, ono što mislim, ja to i kažem i tako radim. Dakle, ja sam, to prvi put sad govorim, ja sam, kada je Ratko Mladić bio uhapšen, i on je tražio da razgovara sa mnom. Zvali su mi iz suda i rekli su, hoće Mladić da razgovara sa vama. Da bi došlo do toga, evo, moji ljudi su hteli vas da ubiju, ali ja nisam dao zato što sam rekao da vi radite svoj posao, niste vi krivi što to radite, to je posao države i nemojte vi to da radite. Dobro, ja sam ga slušao, ništa, nisam vraćao pažnju. Da bi zapravo došli do suštine, ono što je mene zvao, ja pretpostavljam. Rekao ja hoću da, evo, pošto ste vi musliman, da vam kažem da ja nisam kriv za Srebrenicu. Ljajić ističe da Haški tribunal nije ostvario svoju misiju i da nije doprinio procesu pomirenja, što se vidi po svakoj presudi koja je dočekana na nož, sa ove ili sa one strane. Ljajić smatra da je priča pogrešno postavljena jer Međunarodni sud pravde jasno je dao pravnu kvalifikaciju tog dijela, presudom da se u Srebrenici desio genocid, ali da Srbija nije odgovorna za njega.